Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Dosta ljudi poslije namaza, oni podignu svoje ruke i uči doa. A šta se tiče ovo njihova taj stvar, doa je nama je potrebno, ali časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem on imao navika da uči doa tokom namazu. To znači unutra namaz treba da mi činimo doa i poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikad činio doa poslije namaz, kako mi obično sada gledamo više ljudi. Stvari o tome, namaz je susret sa Bogom i tokom namazu mi možemo da tražimo Božje pomoć. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada budete u sađda, tada budete najbliže Boga i najviše činite doa tokom sađda. I kada mi klanjamo namaz, tokom namaz mi možemo da tražimo od Allaha, možemo kada smo u sađda, možemo kada smo na reku, na bilo koje dio namaz mi obavljamo, mi možemo da činimo doa. Arapski jezik je najbitan i namaz mi ne možemo da obavljamo na svom jeziku. I to treba da klanjamo na arapskom, ali mimo svoj jezik, mimo arapski jezik, mi možemo da činimo doa na svom jeziku. Za Bog nije bilo koji jezik je strani jezik, nego svaki jezik on razumi i zato mi možemo i nama je potrebno da činimo doa na svom jeziku, ali tokom namazu, ne poslije namaz. Na primjer, ako čovjek ide da sretne nekome i ne priča ništa i kada izađe vani, onda kaže, evo, mene treba ovo i ono. I ovo je taj stvar što obično više ljudi tako čini doa. Kada predaju assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, to znači mi smo sada izašli i sada smo završili namaz. I zato doa treba da mi činimo unutra namaz i ne poslije namaza, i negdje je pisano da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tako je činio. Ovo je neki stvar koji je ušao najvjerovatnije poslije nekoliko vrijeme i zato treba da klanjamo namaz i unutra namaz treba da činimo doa i ne vani namaz, nego tokom namazu. To treba da nama bude jasno. Assalamu alaikum wa rahmatullah.